Danas ćemo pokušati odgovoriti na vječito pitanje koja je zapravo širina stava potrebna i koliko je opterećenje na toj donjoj, odnosno vanjskoj skiji. Ukoliko je vaš stav na skijama preuzak, kada govorimo o duljim, bržim zavojima, to će vas dovesti do puno negativnih reakcija. Prije svega, narušit će vam se ravnoteža prilikom izvođenja zavoja, obzirom na brzinu kretanja i strminu padine po kojoj skijate. Sve to će vam onemogućiti kvalitetno opterećenje vanjske donje skije u svakom zavoju. Sa preusko postavljenim nogama biti ćete uglavnom u višem skijaškom stavu iz kojeg je vrlo teško činiti kružna gibanja koljena bez kojih je nemoguće kvalitetno izvoditi zavoj. U brzim, duljim zavojima zbog preširokog se pak stava događa gotovo identična stvar kao i kod preuskog. Prvenstveno vam je narušen skijaški otklon tijela ili postranični luk. Samo u ovom slučaju zbog strmine po kojoj skijate, koliko god htjeli opteretiti vanjsku skiju, to je gotovo nemoguće. I vaše opterećenje većinom na unutarnjoj ili gornjoj skiji, a samim time kvaliteta izvedbe je upitna, a može biti i kobna ukoliko vam unutarnja skija prejako zahvati. Pa što je onda preporučen stav? Definicija osnovnog skijaškog stava je da su stopala postavljena u širini kukova. Dakle, skije su malo razmaknute, nikako spojene, ali isto tako i ne smiju biti preširoko postavljene. U takvom stavu je moguće maksimalno opteretiti vanjsku skiju i ostvariti postranični luk tijela ili otklon, te na taj način osigurati stabilnost i održavanje ravnoteže tijekom zavoja, odnosno maksimalno iskoristiti karakteristike skija. Kod dužeg hodnika, odnosno kratkih zavoja, preširok stav će vam definitivno predstavljati problem kod izvođenja zavoja. Zašto? Pa zato jer izvodite kratke zavoje. To vam je kao kada crtate krugove šire otvorenim šestarom ili uže otvorenim šestarom. Vaša će donja skija morati ići većim radijusom kretanja od unutarnje i tada se nećete uopće moći osloniti na vanjsku skiju, a isto tako zavoj će biti predugačak. To vam je otprilike objašnjenje zašto vrhunski slalomaši skijaju u užem skijaškom stavu. Dakle, u kraćim se zavojima možete skijati i u užem skijaškom stavu, posebno ukoliko su staze iskijane i pune nakupina, odnosno hupsera, ali prvenstveno zbog kraćeg radijusa vanjske skije koji sam spomenuo. I naravno, brže reakcije kod mijenjanja smjera. Evo, sad ste vidjeli kako bi to trebalo izgledati. Nadam se da dileme više nema. Vidimo se na sljedećim tipsevima. Bok!